Proslavi jubileja Mediusa je prisustvovao veliki broj poslovnih partnera ovog najvećeg trgovinskog lanca u Sremu, kao i predstavnici institucija sa kojima sarađuje, lokalne samouprave i brojni prijatelji ove kompanije. U obraćanju prisutnima, osnivač kompanije podsjetio je na ključne trenutke u razvoju ove firme, od osnivanja pa do prelaska na sistem maloprodaje i pokretanja prerade svežeg mesa. Ono što je opet pitanje te blagovremene i važne odluke je uvek to porodično pitanje kada mlađa generacija treba da preuzme biznis. Mi smo našu Jelenu pripremali puni 10 godina. Jelena, koja je sjajan čovek, prošla sve procese rada, pokazala maksimalnu odgovornost, sposobnost i ona danas uspešno rukovodi kolektivom Mediusa sa pozicije generalnog direktora. U kratkom filmu prikazan je razvoj Mediusa od osnivanja do danas, a novi generalni direktor Jelena Krunić ističe posvećenost kompanije lokalnom potrošaču. Mi želimo da se razvijamo na lokalnom nivou, nemamo neke megalomanske snove da idemo ka Beogradu, Novom Sadu i tako dalje. Naša lokacija je Stara Pazova i Inđija, opština Batajnica, tako da je to nama u fokusu i nadamo se da ćemo u budućnosti naše markete otvarati i dalje na ovim lokacijama. Predstavnik jednog od najvećih partnera, Dragomir Kostić, generalni direktor Atlantic Brandsa, pohvalio je društvenu odgovornost koju kompanija iskazuje u svojoj sredini učestvovanjem u brojnim humanitarnim akcijama u lokalu, dok je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović istakao ponos što jedna ovakva kompanija posluje kod nas. Iz mediju se najavljuju otvaranja još dva objekta, pa će tako maloprodajnu mrežu ovog lanca činiti 25 maloprodajnih mesta.